Kedonsko, a mečta beše samo neizbežno. Sobor do sila nadeš, sonocta najave, zaseklo god. Te miri zajedno pardi, Igorče i Dane, selektore. Svetloske srce, makedonsko, Šiško, Cujokire, javete se. Slovaši odviče kor, pobedite i prekor, srećni sve. Pominalo što bilo, što ide, neka ide i neka vide. Neke i nema što da varam. Pisar i Marijan, David i Medjan, Nikolo Boban. Prisutni ste svega i veima i sekade veima, neizbežno veima.